Nakon što je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala opisao i spomenuo ko su to sretni, druga kategorija džennetlija prelazi i opisuje ko su to nesretni. Najveća nesreća je, zapamtite braćo, moje drage cijenjene sestre, večeras ovo zapamtite, najveća nesreća je da čovjek umri, ode sa dunjaluka i prodao je vječni ahiret za prolazni dunjaluk. Pogledajte kako uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala opisuje stanovnike džehennema, one koji su nesretni, ashabu šimal ili ashabu l-meš'eme. Pa kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, wa ashabu šimali, ma ashabu šimal, fi semumin wa hamim, wa dhillin min jahmum, la baridin wa la kerim, innahum kanu qabla zalika mutrafin wa kanu yusirruna ala al-hinth al-azim. Od 41. do 56. ajeta Allah dželešanu govori i opisuje džehennemlije nesretni zbog čega su u džehennemu. Pa poslušajmo, kaže uzvišeni Allah, a oni nesretni. Ko su nesretni? Oni će biti u vatri užarenoj. Ne treba druga kazna. U vatri užarenoj dovoljno je, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže, ovo dunjalučka vatra je 70. dio džehennemske vatre. Dovoljno je stanovnicima džehennema da će biti u vatri. Ali ima mnogo drugih iskušenja. Oni će biti u vatri užarenoj. I vodi ključaluj. I u sjeni dima čađavog. I dim. I vatra. I voda ključala. Ja Allah. Ja Allah. Spasi nas. Zaštiti nas, gospodaru, molimo te, tvojim najvećim imenom, da nas sačuvaš vatri džehennema. Užarena vatra, ključala voda, dim, može li biti šta gori od svega toga, u kojoj neće biti sježine, ni nikakve dobrini. Oni su prije toga raskošnim životom živjeli i uporno teške grijehe činili. Dvije stvari kojima uzvišeni Allah opisuje džehennemlije. Innahum kanu qabla zalika mutrafin. Oni su rasipnički živjeli. Živjeli samo za dunjaluk. Nisu se osvrtali na halal, niti na haram, niti na propise, niti na ono što je zabranjeno. Raskošno razbacivali, trošili, bacali, kao da nikada neće otići sa dunjaluka. La ilaha illallah. Posjeća li vas ovaj opis imalo na nas? Innahum kanu qabla zalika mutrafin. Danas ljudi nezadovoljni. Auta, kuće, stanovi, mobiteli, laptopi, putovanja, sve živo. I opet ljudi nezadovoljni. La ilaha illallah. Pa kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, innahum kanu qabla zalika mutrafin. Oni su prije toga raskošnim životom živjeli i uporno teške grijehe činili. Uporno, kontinuirano. Jednom uradi grijeh vjernik, može se desiti, ali se vrati gospodaru, pokaje se, plači, dovi, ja rabu, prosti mi. Džehennemlije su šta? Uporno radili velike grijehe. Dva propusta. Uporno, kontinuirano i šta? Velike grijehe. Najveći grijeh, kao što spominju mu Fesiri od Ibnu Kefira i drugi, je širk. Uporno su činili širk Allahu tebaraka ve ta'ala, smatrali da neko pored Allaha je božanstvo, da je neko kao Allah, da je neko pored Allaha zaslužan da mu se robuje. Pa je najveći grijeh širk. Kažu islamski učenjaci, mufesiri, zašto će stanovnici dženneta ostati u džennetu vječno i stanovnici džehennema vječno? Kao nagrada za njihovu namjeru. Vjernici su na dunjaluku govorili i potom je živjeli. Kada bi živio 100 godina, ja ću živjeti ko vjernik i umrijeću na tome. A nevjernici, i oni su govorili, kada bi živio 100 godina, ja ću biti nevjernik. Ja neću vjerovati u Allaha. Shodno tome, kao što si ti govorio, ja ću ostati nevjernik koliko god da živim, tako si dobio nagradu. Pa je mu'min, vjernik, dobio vječni džennet. Jer je on htio vječno da robuje Allahu. A nevjernik je dobio vječno džehennem jer je htio da ostane vječno nevjernik. Pa kaže uzvišeni Allah i oni su govorili. To je treći opis stanovnika džehennema. Zar kada umremo i zemlja i kosti postanemo, zar ćemo zbilja biti oživljeni? Zar i drevni preci naši,
To je onaj problem kojeg su imali Arapi, a imamo i mi danas. Zar kad pomrijemo i kosti naše izumru, kako ćemo proživljeni biti mi i generacije prije nas? To je problem zbog nevjerom. Mi vjerujemo muslimani da nas je Allah stvorio, da će nas on usmrtiti i da će nas on proživjeti i da ćemo stroge račune polagati na sudnjem danu. Pa kaži, reci, i drevni i kasni narodi u određeno vrijeme, jednog određenog dana bit će sakupljeni i tada ćete vi, o zabludjali koji poričete oživljenje, sigurno s drveta za kum jesti i njime ćete trbuhe puniti, pa zatim na tu ključu vodu piti poput kamili koje ne mogu žeđ ugasiti. To će na onome svijetu biti gošćenje njihovo. Bićete vi proživljeni, pa ćete jesti od zrveta koji se zove ezekum. Ezekum. U drugoj suri, suri Duhan, Allah Đelešanu kaže drvo zekum bit će hrana griješnika i nevjernika. U trbuhu će kao rastopljena kovina vrijeti, kao što voda kada ključa vrije. Subhanallah, hrana s drveta zekum koja će u stomaku ključati. E to je kazna stanovnika Džehennema. Zašto? Jer nisu vjerovali uzvišnog Allaha, nisu se pokoravali, ismijavali su se, bili su arogantni. Velik broj ljudi danas putem interneta, putem Facebooka, putem YouTube-a, putem društvenih mreža vidi dokaze Islama, posluša određenu raspravu, određen dijalog između muslimana i nemuslimana, vidi, posluša video klipove od Zakir Naika, od Ahmeda Didata, vidi da je to apsolutna istina. Ne. Ja ću ostati na onome na čemu su bili moji predaci. E, ostani. Pa ćeš biti nagrađen shodno tome. Znači, inat, oholost, kibur, ljudi neće da prihvate istinu svjesno. Pa će zbog toga biti kažnjeni ovako kako je opisan.